U Jagodini je danas otvoren pogon novog stranog investitora nemačke kompanije Fischer Automotive System. Svečanom puštanju u rad pogona za proizvodnju delova i opreme za automobile prisustvovao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio je veliko zadovoljstvo što se u Srbiji iz dana u dan otvaraju nove fabrike i zapošljavaju novi radnici, baš kakav je slučaj danas u Jagodini u kompaniji novog stranog investitora, nemačke kompanije Fischer Automotive System, koja proizvodi delove i opremu za automobile visoke klase. U njoj trenutno radi 150 radnika, a do kraja godine biće ih ukupno 400. Profesor Fischer je rekao da će u narednom periodu gledati da fabriku tiplova smesti ne samo u Srbiju, već i ovde u Jagodinu. To je velika vest i to je ogromna vest za Pomoravski okrug i za Jagodinu. Imaćete svu podršku države Srbije. Ja sam mu inače rekao da džabe gubi vreme ako ide u okolne zemlje. Džabe gubi vreme ako ide bilo gde drugo, zato što šta god onda donese iz tih zemalja kao ponudu koju od njih dobije, mi ćemo da damo 10% bolju ponudu kao država. Nemačka kompanija Fischer, koja je otvorila svoj pogon u Jagodini, peta je po ekonomskoj moći u Nemačkoj, istakao je Dragan Marković Palma, predsjednik Skupštine grada Jagodine. Vi ste na neki način naš ekonomski memorandum. Vi ste ekonomski predstavnik Srbije i siguran sam da ćete Srbiji pomoći i ostalim gradovima gde su fabrike neophodne. Srbija je ekonomski moćnik, poštovane dame i gospodo. A kad ste ekonomski moćnik, sami uređujete politiku i donosite odluke šta ćete da radite. Otvaranje ove kompanije u Jagodini zajednička je zasluga zaposlenih Srbije i Nemačke, jer bez timskog rada ne bi bilo ni nje, istakao je Klaus Fischer, vlasnik kompanije. Predsjednik Aleksandar Vučić obišao je pogon nemačke fabrike koja se nalazi u industrijskoj zoni u Jagodini u društvu ministarke privrede Anđelke Atanasković, predstavnika Jagodinske lokalne samouprave na čelu sa Draganom Markovićem Palmom, predsjednikom Skupštine grada i narodnim poslanikom, kao i predstavnicima nemačke kompanije, nakon čega je simbolično presečena vrpca i novi pogon pušten u rad.